U organizaciji opštine Stara Pazova održan je okrugli sto Vizija Vojske Srbije 2025. u pozorišnoj sali, čiji su inicijatori udruženje Veterani 72. specijalne i organizacija rezervnih vojnih starešina Nova Pazova. Tema se odnosila na razmatranje služenja obaveznog vojnog roka sa oružjem u trajanju od 90 dana. Smatramo da u ovim uslovima, kada smo se novom strategijom nacionalne bezbednosti i strategijom odbrane od decembra 2019. godine odlučili za vojnu neutralnost Srbije i za sistem, odnosno koncept totalitarne odbrane, neizbežno je da se vratimo obaveznom služenju vojnog roka, što je tradicija u srpskom narodu i tradicija srpske vojske. Sa ovim uslovima ponovnog vraćanja služenja vojnog roka, nabavkom nove tehnike, mi ne pretimo nikome, već stvaramo takav sistem odbrane, takvu borbenu moć vojske da ona ima apsolutan značaj u odvraćanju bilo kakve agresije na Republiku Srbiju. I zaista smo zadovoljni i srećni da se ovako nešto dešava u našoj sredini, u Staroj Pazovi, da ovoliki broj zaista velikih poznatih vojnika iz naših prethodnih ratova, iz proteklih vremena su danas ovde i mislim da svi zajedno, naravno i građani opštine, a i širom Republike Srbije, kako se i pokazalo, treba da podržimo ovu ideju i da Srbija da bi bila spremna da se brani. Znamo da je politika potpuno odbrambena uvek bila naše zemlje, da se uvede služenje vojnog roka, što će naravno stručni ljudi koji su za to osmisliti kako i kako u kom smislu to treba se dešava. Tako je istaknuto tokom okruglog stola, celokopni materijal biće dostavljen Ministarstvu odbrane Republike Srbije radi oblikovanja predloga za izradu novog strategijskog pregleda odbrane Republike Srbije.